Otvaram treću sednicu Odbora za Kosovo i Metohiju Narodne skupštine. Konstatujem da je u sali prisutno 13 članova, odnosno zamenika članova odbora i da odbor ima kvorum za odlučivanje. Na početku sednicu ima odbora da pozdravim predstavnike Kancelarije za Kosovo i Metohiju, Kancelarije za koordinacione poslove u pregovaračkom procesu sa privremenim institucijama samouprave u Prištini, naše drage prijatelje, načelnike upravnih okruga sa Kosova i Metohije, gradonačelnike i predstavnike privremenih organa opština sa Kosova i Metohije i predstavnika Kancelarije Ujedinjenih nacija u Beogradu. Iz Kancelarije za Kosovo i Metohiju Igor Popović, vršilac dužnosti pomoćnika direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju, Miljan Ranđelović, vršilac dužnosti zamenika direktora Kancelarije, Boris Otajić, vršilac dužnosti zamenika direktora, Dušica Nikolić, vršilac dužnosti pomoćnika direktora, Dušan Jovović, VD pomoćnika direktora, Svetlana Miladinov, VD pomoćnika direktora, Ivan Vujić, VD pomoćnika direktora, Jelena Stojković, VD pomoćnika direktora, Dejan Pavićević, VD pomoćnika direktora i Bojan Anđelković, šef kabineta direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Iz Kancelarije za koordinacione poslove u pregovaračkom procesu sa privremenim institucijama samouprave u Prištini, Miloje Zdravković, pomoćnik direktora, Sanja Režina savjetnik, Marko Antić, Janićijević Milena i Obren Vučenović. U skladu sa ranijom praksom, sa nama su i načelnici upravnih okruga sa Kosova i Metohije, gradonačelnici i predstavnici privremenih organa opština sa Kosova i Metohije, iz Kancelarije Ujedinjenih nacija u Beogradu, Evgenij Razdorozni, službenik za politička pitanja Kancelarije Ujedinjenih nacija u Beogradu. Svima vama želim dobrodošlicu i zahvaljujem se na vremenu koje ste odvojili da prisustujete sednici Odbora za Kosovo i Metohiju Narodne skupštine Republike Srbije. Za ovu sednicu predložio sam sledeći dnevni red. Pod 1. Razmatranje izveštaja o radu Kancelarije za Kosovo i Metohiju za period januar-decembar 2020. godine, koje je podnela Kancelarija za Kosovo i Metohiju. Pod 2. Informisanje odbora o stanju u dijalogu Beograda i Prištine. I pod 3. Razno. Molim da se u usvajanju predloženog dnevnog reda izjasne članovi odbora podizanjem ruke. Ko je za? Koliko? Konstatujem da smo jednoglasno usvojili predloženi dnevni red. Molim vas da se pridržamo uobičajene prakse što se tiče vremena za raspravu i radimo po poslovniku Narodne skupštine koji je do sada u skladu sa članom 75 poslovnika, odnosno 10 minuta za diskusiju. Prelazimo na rad po dnevnom redu. Prva tačka razmatranja izveštaja o radu Kancelarije za Kosovo i Metohiju za period januar-decembar 2020. godine koju je podnela Kancelarija za Kosovo i Metohiju. Materijal, odnosno izveštaj za ovu tačku dnevnog reda, blagovremeno je dostavljen članovima, odnosno zamenicima članova, putem elektronske pošte u štampanom obliku, tako da ste imali prilike da se sa sadržinom materijala za ovu sednicu blagovremeno upoznate. Sad bih zamolio gospodina Igora Popovića, pomoćnika direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju, radi uvodnog predstavljanja podnetog izveštaja, zapravo detaljnijeg podnošenja, predstavljanja izveštaja, jer je bilo mnogo aktivnosti Kancelarije u minulom periodu, pa smatram da je dobro da nas gospodin Popović detaljno informiše o sve ovome, uprkos tome što ste dobili izveštaj. Izvolite. Poštovani narodni poslanici, poštovani predstavnici lokalnih samouprava sa Kosova i Metohije, poštovani predstavnici srpskog naroda sa Kosova i Metohije, poštovane kolege, imam čast da u ovom visokom domu po ovlašenju direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju, gospodina Petra Petkovića, izložim izveštaj Kancelarije za Kosovo i Metohiju za period januar-decembar 2020. godine. Uredom o Kancelariji za Kosovo i Metohiju, Kancelarija za Kosovo i Metohiju je propisano da Kancelarija vrši stručne poslove za potrebe vlade i nadležnih ministarstava koje se odnose na funkcionisanje institucija Republike Srbije na teritoriji autonomne pokrajine Kosovo i Metohija. Shodno pravilnikom o unutrašnjem uređenju i sistematizaciji radnog mesta u Kancelariji, predviđeno pravilnikom, Kancelarija obuhvata sledeće unutrašnje jedinice. Sektor za opšte i pravne poslove, sektor za finansijske poslove, sektor za planiranje i realizaciju infrastrukturnih projekata, sektor za pravnu zaštitu, podršku lokalnoj samoupravi i imovinske pravne poslove na Kosovo i Metohiji, sektor za saradnju sa Srpskom pravoslavnom crkvom i brigu o kulturnom nasleđu, sektor za povratak, socijalna pitanja i ljudska prava. Sektor za podršku privredi, poljoprivredi i ruralnom razvoju, sektor za međunarodnu saradnju, podršku oficiru za vezu pri misiji EU u Prištini i IPA projekte.
Kancelarija takođe kao unutrašnji organizacioni jedinici izvan sastava sektora ima 4 biroa, biro u Kosovskoj Mitrovici, biro u Gračanici, biro za Kosovsko Pomoravlje i biro u Kraljevu. Izložit ću vam prvo poslove u oblasti pravosuđa i imovinsko-pravnih pitanja. Kancelarija u izvršnom periodu redno pružala pravnu pomoć licima sa boravištem na teritoriji AP Kosova i Metohije kao interno raseljenim licima, davanjem usmenih i pismenih pravnih saveta, obraćanjem nadležnih organa Republike Srbije i obraćanjem međunarodnim misijama. Pomoć je vezana za imovinsko-pravne, radno-pravne odnose, sudsku zaštitu, ostavinu, socijalna pitanja, katastar i razne druge oblasti od značaja za lica sa teritorije Kosova i Metohije. Veliki broj stranaka se obraća kancelariji putem telefona ili lično, tako da je u znatnom slučaju pravna pomoć pružena bez otvaranja posebnih predmeta. Navedena pravna pomoć se od strane kancelarije vrši potpuno besplatno, što olakšava položaj korisnika koji su najčešće u teškoj materijalnoj situaciji. Kancelarija je takođe u izvršnom periodu nastavila sa pružanjem pomoći licima srpske i nealbanske nacionalnosti, protiv koga se od strane pravosuđa prvih institucija samouprave na teritoriji Kosova i Metohije vode montirani krivični postupci za navodno počinjena teška krivična dela tokom oružanih sukoba na teritoriji Kosova i Metohije 1999. i 1998. godine, kao i za druga krivična dela po optužnicama koje su konstruisane u cilju vršenja pritiska za iseljavanje preostalog srpskog i nealbanskog stanovništva i sprečavanje povratka raseljenih. Finansiranje se odbrane se vrši preko lokalnih samouprava na Kosovu i Metohiji na osnovu godišnjeg programa rasporede korišćenja sredstava za pružanje pravne pomoći usvojen februar 2020. godine zaključkom vlade. U izveštavnom periodu pomoć je pružena Dragiši Markoviću, Nedeljku Spasoviću, Marku Rošiću, Saši Đuriću, Silvani Arsiću, Radetu Basari, Nenadu Arsiću, Zlatanu Krstiću, Goranu Stanišiću, Ljubiši Manitaševiću, Svetomiru Bačeviću, koji su uhapšeni na osnovu političkih pritisaka privrednih institucija samouprave u cilju pritisaka na srpsko i nealbansko stanovništvo. U izvršnom periodu za finansiranje odbrane navedenih isplaćeno 13 miliona dinara. Takođe, u izvršnom periodu kancelarija aktivno sarađivala sa projektom besplatne pravne pomoći koji se finansira iz sredstava IPA 2016. godine u vrednosti od 2.951.630 evra, koji je započeo 29. novembra 2018. godine na osnovu tendera raspisano delegacije Evropske unije i koji se sprovodi od strane European Consulting Group, koji je bez prekida u kontinuitetu nastavio pružanje pravne pomoći korisnicima u oblasti imovinskih odnosa, u oblasti zaštite imovine srpskog nealbanskog stanovništva na Kosovu i Metohiji, čime im je omogućeno da povrate svoju bespravno uzurpiranu, oštećenu ili uništenu imovinu i da je ostvare prava koje su im uskraćene u proteklih 20 godina. Prema poslednjim podacima, projekat ima 4.987 aktivnih slučajeva sa 5.783 klijenata fizičkih lica. Kancelarija je takođe u izvršnom periodu nastavila sa sarađivanjem sa nevladinim organizacijama koje se bave pružanjem besplatne pravne pomoći na osnovu javnog konkursa za finansiranje projekata nevladinih organizacija. Kancelarija je u izvršnom periodu nastavila sa pružanjem pomoći Srpskoj pravoslavnoj crkvi u cilju zaštite crkvene imovine na teritoriji AP Kosova i Metohija putem finansiranja rada pravne službe eparhije Raško-Prizrenske u cilju vođenja sudskih postupaka, sudskih i upravnih postupaka na teritoriji Kosova i Metohije za zaštitu i povraćaj imovine SPC na Kosovu i Metohiji i prikupljanje dokumentacije imovine. Najveći primer ugrožavanja imovine SPC je izgradnja puta Dečane Plav pored samog manastira Visoki Dečani tokom leta 2020. godine od strane prvih institucija samouprave koji ugrožava bezbednost manastira, usled čega je pravna služba eparhije pokrenula postupke protiv izgradnje navedenog puta i intervenisala kod međunarodnih organizacija na Kosovu i Metohiji, a takođe izbegava se vraćanje 24 hektara poseda manastira Dečane od strane lokalnih institucija opštine Dečani, iako je obaveza na vraćanje navedenog zemljišta određena i presudom Ustavnog suda privremenih institucija samouprave. U izveštavnom periodu kancelarija za navedene namene isplatila 1.600.000 dinara za potrebe pravne službe eparhije. Takođe, imajući u vidu da su privredni subjekti sa teritorije AP i Kosova i Metohije, pored ekonomskih teškoća koje su izazvane dugogodišnjim sankcijama uzurpacije imovine, teškoćama prometa robe, otežanim kretanjem ljudi, prekidom rada i tako dalje, suočeni i sa protivpravnom privatizacijom koja se sprovodi od strane Kosovske agencije za privatizaciju, takozvane, kancelarija tokom oko vidi
se čuje? Ne. Ne znam, ovo piše. Da, evo, sad se čuje. Kancelarija je tokom 2020. godine dala inicijativu Ministarstvu privrede za donošenje zaključka Vlade Republike Srbije od 24.12.2020. kojim je data preporuka nadležnim organima državnih poverilaca, Poreska uprava, da se, na primjer, da se ne sprovode postupci naplate svojih potraživanja prema privrednim subjektima čije se sedište ili čije se pretežno poslovanje ili imovina nalaze na teritoriji AP Kosova i Metohije. Takođe, predstavnici kancelarije su u izveštajnom periodu pružili stručnu pravnu pomoć predstavnicima srpske zajednice u Skupštini prijemne institucije samouprave na teritoriju AP Kosova i Metohije, okupljenu u poslaničkoj grupi Srpska lista, po pitanju mera Prištine koje mogu imati uticaj na interese srpske zajednice na teritoriji AP Kosova i Metohije, kao i po pitanju aktualne dešavanja vezane za status SPC na Kosova i Metohije u kontekstu pogoršanja položaja Srpske pravoslavne crkve na Kosova i Metohije. U izveštavnom periodu nastavljena je aktivna saradnja sa državnim pravobranilaštvom zastupnikom organa Republike Srbije u pogledu sudskih postupaka u kojima se kao kad stranka javlja kancelarija, odnosno Republika Srbija, a koji su vezani za teritoriju Kosova i Metohije. Zahvaljujući blagovremenoj i stručnoj pomoći pravne službe kancelarije, državnom pravobranilaštvu navedenim sudskim postupcima, ostvarene su ogromne uštede u budžetu Republike Srbije, budući da bi u suprotnom slučaju gubitka sudskih sporova država bila prisiljena da plati iznose koji se broje u stotina miliona dinara. Takođe, kancelarija u izveštajnom periodu sarađivala sa drugim državnim organima po pitanjama vezanim za teritoriju Kosova i Metohije i učestvovala u brojnim radnim grupama, kao što su radna grupa za saradnju sa Narodne skupštine za saradnju sa Specijalnim sudom za ratne zločine počinjene na Kosovu i Metohiji, čiji je zadatak prikupljanje podataka o počinjenicima žrtava i svedocima zločina počinjenih na Kosovu i Metohiji i upućivanje dokumentacije Specijalnom sudu. Kancelarija je u izveštavnom periodu pružila stručnu pomoć privrednim organima opštinama teritoriji Kosova i Metohije u upravljanju poslovima iz nadležnosti lokalnih samouprava u skladu sa pozitivnim poslovima Republike Srbije. Dostavljena je mišljenje u pisanom obliku kao i u dnevnim telefonskim kontaktima. Pružena je stručna pomoć i okruzima teritorije AP Kosova i Metohije. U navedenom periodu vršena je kontrola i po zahtjevima lokalnih samouprava za sredstva za ostvarivanje prava iz radnog odnosa, a u skladu sa aneksima posebnog kolektivnog ugovora za državne organe. Takođe, pružena je pravna pomoć jedinicama lokalne samouprave u vezi sa sudskim postupcima u kojima se lokalna samouprava pojavljuje stranka, putem davanja usmenih informacija, tumačenja odredbi pozitivnih propisa i mišljenja na predloge vansudskih poravnanja. Data su mišljenje podno zahteva za prijem u radni odnos na određeno vreme osoba sa invaliditetom, a u skladu sa zakonom o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju osoba sa invaliditetom, kao i pisane saglasnosti za prijem u radni odnos na određeno vreme radi zamena odsutnih radnika do povratka zaposlenog sa porodiljskog odsustva, bolovanja i drugim slučajima, kao i saglasnosti za preuzimanje radnika i promenu radno-pravnog statusa. Tokom epidemije koronavirusa K-19 i vanrednog stanja proglašenog strane vlade 15. marta 2020. godine, organizovana je aktivna saradnja sa kriznim štabovima koje su organizovali lokalne samouprave na Kosovu i Metohiju, tako da su prikupljeni i sortirani podaci koji su slali navedeni krizni štabovi o broju zaraženih, izlečenih, merama zaštite, akcijama volontera i medicinskog osoblja na Kosovu i Metohiji, potrebama stanovnika u pogledu snabdevanja i lekova. Navedeni podaci su sjedinjavani i na dnevnom nivou svakodnevno dostavljeni kriznom štabu vlade. Vršen je transfer sredstava na ime isplate zarada i naknada zarade za izbrane i zaposlene lice zaposlene organima javne uprave, javnim preduzećima i ustanovama čiji su osnivači lokalne samouprave na teritoriji AP Kosova i Metohije. U skladu sa popredanim sredstvima u budžetu Republike Srbije, ukupan iznos navedenih sredstava u periodu januar-decembar 2020. godine je za zaposlenima za 27 lokalnih samouprava teritoriji iznosi 3.858.163.123,32 dinara. Kontinuirano se sprovodi kontrola radnog pravnog statusa zaposlenih u lokalnim samoupravama, kao i organizacijama ustanova čiji su osnivači lokalne samouprave. Cilj ove kontrole je da se utvrdi stvaran broj lica radno angažovanih, radno neangažovanih, za koje se obezbeđuju sredstva u budžetu Republike Srbije, kao i otklanjanje utvrđenih nepravilnosti.
Opštinama kod koje su utvrđene nepravilnosti naloženo da izvrše povraćaj sredstava u budžet. Ukupan iznos vraćenih sredstava u budžet u periodu januar-decembar 2020. godine iznosi 534.272,67 dinara. U izveštenom periodu na ime materijalnih troškova za rad lokalnih samouprava na teritoriji AP Kosovo i Metohiju, koje ne ostvaruju izborne ustupljene prihode, ukupno je transferisano 38.825.000 dinara. Takođe se kontinuirano vršila kontrola namenskog transfera trošenja transferisanih sredstava. Takođe je vršen transfer sredstava na ime isplate otpremnina i deblokada računa opštine. Kancelarija na ime isplate jubilarnih nagrada otpremnina za zaposlene koji odlaze u penziju, kao i za naknadu pogrebu i troškova onim lokalnim samoupravama koje ne ostvaruju izvorne prihode i finansiraju se iz celosti iz budžeta Republike Srbije, izvršila transfer sredstava u ukupnom iznosu od 18.412.693,79 dinara. Kancelarija je za podršku jedinicama lokalne samouprave u obezbeđenju uslova za njihovo nesmetano funkcionisanje putem kapitalnih transfera izvršila transfer sredstava u iznosu od 62.690.600 dinara. Takođe je vršeno podsticanje razvoja poljoprivredne teritorije AP Kosova i Metohije da bi se omogućio kvalitetniji život i stvarni uslova za opstanak i ostanak u smislu obezbeđenja, bržeg i efikasnijeg načina za postavljanje sektora privrede. Na predlog kancelarije usvojen je program raspodele i korišćenje podsticajnih sredstava za razvoj poljoprivrede na području AP Kosova i Metohije za 2020. godinu u iznosu od 63.509.641,96 dinara, čime su postignuti rezultati u nabavci više desetine jedinica krupne i sitne poljoprivredne mehanizacije i opreme za potrebe poljoprivrednih domaćinstva na području opština Gljilane, Obilić, Peć, Priština i Zubin Potok, kao i za razvoj ekonomije manastira u Gračanici. Takođe, na ime razvoja prerađivačke djelatnosti u okviru prehrambene industrije, na ime razvoja voćarstva i povrćarstva kroz nabavku opreme za preradu voća i proizvodnju pića, izdvojeno 15.480.510 dinara, čime je podmijenjen razvoj ekonomija poljoprivrednih domaćinstva i manastira sa područja opština Gljilane, Đakovica, manastir Uspenja Presvete Bogorodice, Zubin Potok, manastir Duboki Potok, Priština, Istok i Kosovo Polje. Takođe su obezbeđena sredstva za povećanje stočnog fonda za 43 poljoprivredna domaćinstva i naknadu štete koja je nastala krađom stočnih grla. Tako da je u izvršnom periodu nabavljeno 100 stočnih grla, 56 domaćih krava, 21 koza, 3 teleta i 20 ovaca. Pružena je pomoć ugroženim poljoprivrednim domaćinstvima u cilju promocije poljoprivrednih kapaciteta AP Kosova i Metohija. Finansirane su izrade projekata proizvodnje podizanja prerađivačkih pogona i objekata za smeštaj životinja, te za ove namene utrošeno ukupno 12.671.147 dinara. Uspešno je organizovan nastup proizvođača vina i turističkih organizacija sa prostora AP Kosova i Metohija na Međunarodnom sajmu vina i Međunarodnom sajmu turizma održano u februar 2020. godine. Podržano je održavanje drugih manifestacija koje za cilj imaju promociju poljoprivrednih kapaciteta, kao i obezbeđenje prevoza i učešća na sajmu meda za potrebe članova pčelarskih udruženja sa područja Kosova i Metohije. Pružena je pomoć u realizaciji prolećne i jesene setve porodičnim zajednicama u opštinama Klina, Istok, Peć, Vučitrn, Prizren, Novo Brdo, Uroševac, Srbica i Orahovac. Programom je obuhvaćena ekonomija eparhije Raško-Prizrenske u vidu pomoći u nabavci i distribuciji setvenog repromaterijala za jesenu prolećnu setvu. Prolećnom i jesenom setvom obuhvaćeno oko 2600 hektara obradivog zemljišta na Kosovu i Metohiji koje obrađuje oko 1100 domaćinstava u ovih 9 opština. U izveštajnom periodu kancelarija u skladu sa mogućnostima, a uslovima pandemije izazvane virus COVID-19 priredila još aktivnosti na planu animiranja upoznanja poljoprivrednih proizvođača u vezi sa različitim merama predloženim od strane Vlade Republike Srbije u saradnji sa resornim državnim organima i institucijama. U izveštajnom periodu takođe je na predlog Kancelarije za Kosovo i Metohiju usvojen program rasporeda korišćenja finansijskih sredstava radi podrške prirodnom ekonomskom razvoju nealbanskih zajednica na teritoriji AP Kosovo i Metohija u ukupnom iznosu od 137.539.000 dinara. Za namene uređenja i održavanja objekata od opšteg značaja, održavanja lokalnih puteva, uređenja objekata sa promoćnim sadržajem, uređenje i opremanje privrednih objekata, pružanje pomoći jedinicama lokalne samouprave u vidu ulaganja u promociju proizvodnih kapaciteta kao i marketinških aktivnosti u cilju usmeravanja tokova proizvodnje usluga od proizvođača.
U izveštajnom periodu Kancelarija na teritoriji AP Kosova i Metohije izdvojila sredstva u iznosu od 137 miliona dinara u cilju rekonstrukcije, sanacije, održavanja i uređenja putne infrastrukture u dužini od 2935 metara za održavanje kanalizacijalnih, vodovodnih i elektroenergetskih mreža na ime infrastrukturnog uređenja naselja Banska i stavljanje u turističku funkciju uloženo je 72 miliona dinara za proizvodnju pogona, proizvodnje nameštaja i građevinske stolarije u Zubinom potoku. Od velike važnosti je i projekat izgradnje razvodno-kanalizacionog kompleksa Rajska banja u Banjskoj opštini Zvečan. Uložena su sredstva u iznosu tokom izveštajnog perioda u projekat Rajska banja u iznosu 72 miliona dinara, dok ukupno ulaganje od početka izgradnje do kraja 2020. godine iznose 762 miliona 897 623 dinara. U Banjskoj, na teritoriji opštine Zvečan, postoji više termalnih izvora, čije voda pomaže u lečenju ginekoloških, reumatskih i kožnih oboljenja i u cilju toga obnovljena je srednjevekovna Rajska banja. Predvođena je da Banja Banjska pod imenom Rajska banja bude savremeni rehabilitacioni centar koji pruža usluge lečenja, prevencije uživanja, ali i mesto okupljanja svih koji posećuju verske i druge kulturne i istorijske resurse širom Kosova i Metohije. Misija ove banje predviđena projektom jeste očuvanje i racionalno korišćenje prirodnih i kulturnih resursa, razvoj turizma i zdravstva da bi Banjska postala privlačna za turiste i posetioce ne samo sa Kosova i Metohije, nego i sa cele Srbije i uopšte regiona. Cilj projekta i zapošljavanje lokalnog stanovništva u cilju njegovog opstanka, ali i povratka na Kosovo i Metohiju. Dok su posebni cilj unapređenje životnih uslova za Rajskog, Banjskog i spa turizma u Banjskoj, odnosno teritoriji opštine Zvečan. Završeni su kompletni građevinsko-zanatski radovi na otvorenim bazenima sa hortikulturnim uređenjem bazena, džakuzijem, izgrađen je otvoren termalni bazen, uređene su mašinske instalacije, takođe su završeni radovi na wellness i spa centru sa termalnim rekreativnim bazenima. Izrađen je novi hotel sa 4 etaže koji ima 10 opremljenih apartmana i 4 sobe. Takođe je urađena rasveta trga kao i panoramsko stepenište prema manastiru Banjska. U toku je izgradnja još jednog stacionara za koji su obezbeđene preneta sredstva opštine Zvečan. U cilju poljoprivrednog razvoja takođe je pružena finansijska pomoć poslovanju privrednog društva sa ograničenom odgovornošću za strateški otkup i distribuciju poljoprivrednih proizvoda Metohija d.o. U izveštajnom periodu, vezano za navedeno privredno društvo, preduzimane su aktivnosti u cilju otkupa i distribucije poljoprivrednih proizvoda, tako da je vršena distribucija osnovnih prehrambenih proizvoda srpskom i albanskom stanovništvu preko navedenog privrednog društva u slučaju nestašice tih proizvoda. Od strane Skupštine društva Neočekivani tehnički problemi. Samo malo strpljenja, molim vas. Proba. Na sednici Skupštine društva održano 4. 9. 2020. godine doneta je odluka o rasporedu dobiti društva za 2019. godine. Odlučeno je da se 100% neto dobiti u iznosu od 795.672 dinara usmeri osnivaču Republike Srbije uplati u budžet. Pružana je pomoć regionalnom vodovodu Gazivode, deo Zubin potok u cilju nesmetanog vodosnabdevanja 3 opštine na severu Kosova i Metohije. Kao što znate, izgradnjom regionalnog sistema vodosnabdevanja Gazivode planirano je prevazilaženje problema snabdevanja pitkom vodom. Ukupni prihodi u 2020. godine regionalnog vodovoda Gazivode ostvareni su samo iz budžeta Republike Srbije, odnosno subvencije. Proizvodnja vode obavlja se u skladu sa trenutnim potrebama potrošača, odnosno sa trenutnim potrebama 3 opštine, Zubin potok, Zvečan i Kosovska Mitrovica. Proizvedeno je 2.794.250 metara kubnih vode na godišnjem nivou. Služba za kontrolu kvaliteta vode redovno vrši kontrolu proizvedene i distribuirane pijaće vode na postrojenju za preradu vode analizama koje se rade u laboratoriji postrojenja.
Regionalni sistem vodosnabdevanja ispunio očekivanje 2020. godine, a stanovnici ove tri opštine na severu Kosova i Metohije rekonstrukcijom sekundarne mreže koja je u planu u narednom periodu osetit će boljitak u vodosnabdevanju. Pružena je pomoć u funkcionisanju javnog preduzeća za informisanje mreža Most. U čijem sastavu funkcionišu TV Most, RTV Puls Šilovo, Radio Kosovska Mitrovica i RTV Gračanica. Javno preduzeće mreža Most je u navedenom periodu nastavljeno sa uređenjem rada navedenih medija. Nastavljeno je sa realizacijom novih projekata, TV projekata, produkcija, koprodukcija raznih programskih sadržaja. Takođe, prilozi izgrađeni od strane TV Most, RTV Puls i RTV Gračanica preuzeti su od mnogih televizija u centralnoj Srbiji, kao i od TV mreže Komet, koja broji više od 100 članica. TV Most redovno prati kulturne i ostale značajne manifestacije i blagovremeno istinito informiše javnost. Jedno je od retkih preduzeća koje za svoje gledalce snimilo više od 4 sata premijeru novogodišnjeg programa, kao i veći broj kulturno-zabavnih emisija za novogodišnje političke praznike. A sve to uz poštovanje svih epidemioloških mera. Nastavljeno je sa aktivnostima za ostvarivanje prihoda putem marketinga. Redovno je praćena situacija vezana za pandemiju COVID-19 i o svemu blagovremeno informisani gledalci i slušalci. U cilju održanja podrške održivom povratku i ostanku teritoriji Kosova i Metohije, Kancelarija je u izveštajnom periodu sprovodila niz aktivnosti u oblasti izgradnje i rekonstrukcije stambenih, javnih i infrastrukturnih objekata na teritoriji AP Kosova i Metohije, u skladu sa programom raspodela i korišćenja sredstava radi podrške izgradnje i rekonstrukcije stambenih, javnih i infrastrukturnih objekata koji je usvojen zaključkom Vlade Republike Srbije januara 2020. godine. U cilju realizacije navedenog projekta, programa, vršeni su projekti izgradnje rekonstrukcije kuća, projekti izgradnje stambenih jedinica iz programa relokacije, distribuirane pomoć u građevinskom materijalu, rađeno je uređenje i obeležavanje srpskih pravoslavnih grobova na teritoriji AP Kosova i Metohije, takođe, realizovani su projekti spoljnog uređenja priključaka na javne instalacijalne mreže, izrade projekata dokumentacije, vršenja stručnog razdora i drugih zavisnih troškova. U 2020. godini, vezano za realizaciju navedenog programa rasporeda i korišćenja sredstava radi infrastrukture, obezbeđena su sredstva za potrebe izgradnje povratičkog naselja Sunčan dolina na lokaciji Mali Zvečan u Zvečanu, a na osnovu sprovedenih procedura. Za realizaciju navedenog projekta, Kancelarija u izveštajnom periodu za potrebe finansiranja gradnje po osnovu 8 ispostavljenih privrednih situacija izvršila prenos sredstava opštine Zvečan u ukupnom iznosu od 860.408.220,80 dinara. Takođe, vršena je aktivna izgradnja stambenih zgrada kroz realizaciju 4 projekta na teritoriji opštine Leposavić, Kosovska Mitrovica i Zvečan. Predmetni projekti se odnose na izgradnju 8 stambenih zgrada, sada po 12 stanova za potrebe stambenog zbrinjavanja mladih bračnih parova, porodica, interno raseljenih lica, kao i stambeno ugroženo domicilno stanovništvo sa teritorije opštine Kosovska Mitrovica. Jedna stambena zgrada sa 12 stambenih jedinica za potrebe stambenog zbrinjavanja navedenih kategorija stanovništva na teritoriji opštine Leposavić. Dve stambene zgrade sa po 12 stambenih jedinica za potrebe stambenog zbrinjavanja navedenih kategorija lica u Zvečan i banjskoj se teritoriji opštine Zvečan. Za realizaciju navedenih projekata Kancelarija je odobrila sredstvo i prenela sredstvo opštinama u iznosu od 461 milion dinara opštinama Kosovska Mitrovica, Leposavić i Zvečan. Takođe, za potrebe objekata organa lokalne samouprave obezbeđene su sredstva za izgradnju, sanaciju, adaptaciju, rekonstrukciju, kupovinu poslovnih prostorija u kojima postoje organi lokalne samouprave na teritoriji Kosova i Metohije. Moram da iznesem da uprave privremenih organa na Kosovu i Metohiji u svoju delatnost treba da obavljaju u adekvatnim uslovima za rad gradskih službi kako bi zadovoljili potrebe zaposlenih i građana sa ciljem poboljšanja uslova rada. Vrlo često, kao što svi znamo, uprave obavljaju svoju djelatnost u neadekvatnim uslovima objektima starih i po više decenije, obzirom na karakteristične uslove i potrebe da su mnogim opštinama objekti koji nisu inicijalno prilagođeni tim namenama,
koriste, znači obezbeđene su sredstva za prilagođavanje tih objekata u cilju za koje je predviđena njihova namena. Ne bih sada čitam ovo, pošto se sve nalazi u izveštaju, ima dosta objekata, znači realizovane su rekonstrukcije objekata na području opštine Zvečan, opština Zubin Potok, opština Leposavić, opština Kosovska Mitrovica, na teritoriji grada Prištine. Takođe, vršena obnova objekata preškolskih ustanova, osnovnih i srednjih škola, visokoškolskih ustanova i učeničkih i studijskih domova, izgradnja, rekonstrukcija, adaptacija, sanacija. A takođe i objekata zdravstvenih ustanova. Pošto je vrlo važno, moram da izjasnim da, pored budžeta obezbeđenih sredstava u toku godine, odobrena su dodatna sredstva u iznosu od 12 miliona dinara iz tekuće budžetske rezerve za izradu PCR laboratorije za testiranje na prisustvo koronavirusa SARS u Kosovskoj Mitrovici u skladu sa najvišim standardima koji se primenjuju u izgradnji laboratorije ovog tipa i ista kao takva predstavlja najsavremeniji laboratorij u ovom delu naše zemlje. Sagrađena je i opremljena u rekordno kratkom roku. Objekat je ukupne površine 118 metara kvadratnih, smeštana je u okviru kliničkog bolničkog kompleksa Kosovska Mitrovica, kapacitet testiranja laboratorije 1000 uzoraka dnevno. U ovoj laboratoriji mogu da se rade i brojne druge genetske analize koje u izuzetnoj meri mogu dati smernice lekarima u dijagnozi brojnih oboljenja i značajno smanjiti vreme čekanja rezultata testiranja, a samim tim i spasiti živote. Takođe, laboratorija je opremljena najsavremenijim ventilacionim sistemima, laminarima, UV komorama i stvarnim vremenom PCR aparatima koje je donirao Republički fond za zdravstveno osiguranje 1. novembra 2020. godine. Od kada je laboratorija zvanično puštena u rad nakon prethodnih aktivnosti na instaliranju opreme, probnih testiranja i obuke radnika. Takođe, obavljene su aktivnosti na izgradnji obnove ustanova kulture na teritoriji Kosova i Metohije, vršena je zaštita kulturne baštine, podrška Srpskoj pravoslavnoj crkvi i ostalim kulturnim aktivnostima. Takođe, tokom 2020. godine, kancelarija je takođe vršila aktivnosti u oblasti upravljanja EU IPA projektima teritoriji Kosova i Metohije, i to projekat pravne pomoći IPA 2016. godine i projekta podrške održivom povratku na teritoriji Kosova i Metohije IPA 2014. Kancelarija vodila je poslove neophodne za održavanje akreditacije, vezu sa projektom finansiranim od strane Evropske unije. Pružena je podrška za učešće kancelariju u skopskoj inicijativi za povratak interno raseljenih lica i obavljene su i drugi poslovi ovog tipa. U cilju realizacije IPA projekata dodeljeno ukupno 96 porodičnih paketa pomoći u vidu nameštaja i bele tehnike porodičnim porodicama na Kosovu i Metohiji, a obezbeđene su i 294 granta za pokretanje i unapređenje poslovnih aktivnosti u vrednosti od nekoliko hiljada evra. Pored toga, značajan doprinos ekonomskoj sadrživosti internonastavnih lica i povratnika dati kroz obezbeđivanje 162 visemesečna treninga za kvalifikaciju i prekvalifikaciju i 340 kratkih poslovnih obuka za razvijanje malih biznisa. Budžet Evropske unije za ove potrebe bio 2 miliona evra, dok je kancelarija subvencionirala projekat sa 175 hiljada evra po 87.500 evra u dve godine. Takođe su u te svrhe realizovane poklon kupovina 200 platnih kartica sa iznosom od 660 hiljada dinara kao vrsta novčanog granta i podrške porodnicima na Kosovo i Metohiju. Takođe, kancelarija je vršila poslove u oblasti međunarodne saradnje i saradnje sa međunarodnim misijama teritorije AP Kosova i Metohije. U cilju priprema relevantnih priloga u sprovođenju međunarodnih instrumenta, konvencija, paktova i sporazuma u okviru sistemu Ujedinjenih nacija i Saveta Evrope teritorije Kosova i Metohije. Na osnovu toga urađene su brojne podaci, analize i sačinjene brojne informacije od strane Kancelarije za Kosovo i Metohije, a koje su vezane za rad međunarodnih organizacija i međunarodnih misija. Takođe, Kancelarija imala svoje predstavnike u raznim radnim grupama za izradu periodičnih izveštaja o stanju ljudskog prava na teritoriji Kosova i Metohije,
vezanih za primenu odgovarajućih međunarodnih konvencija. Također, radi pripreme relevantnih dokumenata i ažuriranja kancelarije u saradnji sa Ministarstvom inostranih poslova, obradila preko 900 kripto zaštićenih telegrama koji se redovno ažuriraju elementi za saradnju sa drugim zemljama. Kancelarija takođe je održala kontakte sa predstavnicima država akreditovanih u Republici Srbije i međunarodnim organizacijama kao sa predstavnicima međunarodnih misija teritorije AP Kosovo i Metohija, UNMIK, EULEX, OEBS, Savet Evrope i delegacije Evropske unije. A takođe upućivani su razne informacije diplomatskim predstavništvima Republike Srbije širom sveta. Redovno su praćeni izveštaji Ministarstva unutrašnjih poslova u Kuršumliji, znači koordinacionog tela Ministarstva unutrašnjih poslova za Kosovo i Metohiju, o etničkim motivisanim napadima na Srbe i druge nealbance na teritoriji AP Kosovo i Metohije. Urađene su detaljne statističke analize incidenta na teritoriji, mesečni pregled izvršenih napada, a na osnovu tih podataka sačinjene su informacije koje su dostavljene relevantnim institucijama Republike Srbije. U oblasti oficira za vezu pri misiji Evropske unije u Prištini, vršeni su poslovi iz delokruga rada koji se prvenstveno odnose na komunikaciju sa predstavnicima Evropske unije, EULEX-a i ostalih međunarodnih misija na Kosovu i Metohiji, kao i sa predstavnicima prvenih institucija samouprave u Prištini. U skladu sa dogovorom iz Brisela 14. novembra 2014. godine, sve posete zvaničnika najavljuju se organizuju posredstvom oficira za veze u Prištini i Beogradu. U izveštnom periodu bile ukupno 4 obrađene zahteve za zvanične posete. Kada je reč o bijim zvaničnim posetama, radilo se po 2 slučaja sa obe strane. Oficir za vezu je imao stalnu aktivnost kako prema takozvanim vlastima u Prištini, tako i prema stalnim misijama u vezi sa prijemom svih sporazuma Beograda i Prištine. Vodio intenzivne razgovore sa predstavnicima međunarodne zajednice oko rešavanja svih aktualnih pitanja i problema srpskog naroda na teritoriji Kosova i Metohije, primarno za bezbednost stanovništva. Veliki broj individualnih, tako i kolektivnih problema rešen je na ovaj način. Takođe, oficir za vezu je vodio intenzivne razgovore sa predstavnicima Prištine oko omogućavanja nesmetanog funkcionisanja zdravstvenog, obrazovnog i celokupnog javnog sistema Republike Srbije na teritoriji Kosova i Metohije, kao i oko omogućavanja nesmetanog funkcionisanja privrednih subjekata na teritoriji pokrajine. U najvažnije aktivnosti oficira za vezu spada obezbeđenje, nesmetano snabdevanje kiselnikom, lekovima, medicinskom opremom, sanitarskim materijalom i u periodu mart-jun 2020. godine, što je realizovano i pored velikih konstrukcija primenih institucija samouprave. Takođe, uloženi su i veliki napori da bi se u istom periodu obezbedio nesmetan ulazak zdravstvenih radnika na teritoriju Kosova i Metohije, što je Priština opstruisala na svaki način. Isto tako, preko oficira za vezu obezbeđeni prelaz sanitarskih vozila ustanova na Kosovo i Metohiju prema zdravstvenim ustanovama na teritoriju Republike Srbije van APKIM. I tom prilikom, u direktnoj komunikaciji sa Prištinom pojedinačno dobijena dozvola za blizu 2000 medicinskih transporata. U navedenom periodu bilo je omogućeno nesmetano snabdevanje robom, kao i svi transporti robe na Kosovo i Metohiju, kako bi se omogućila normalna egzistencija srpskog naroda na Kosovo i Metohiju, ali i doprinulo ekonomskom rastu. Rađeni su poslovi u oblasti zaštite kulturne baštine, kulture i pomoći Srpskoj pravoslavnoj crkvi. U toku izveštnog perioda finansirani su samostalno u saradnji s drugim institucijama kulture veliki broj manifestacija, proslava, koncerata, predstava, promocija filmova, obeležavanje svetovnih i društvenih praznika i građevinskih radova na verskim projektima. Ukupno je realizovano 88 projekata, od kojih izdvajam neke proslava Badnjeg dana i Božića 2020. godine, plivanje za čast i krst na Bogojavljenje, organizacija Svetosavskog bala, manifestacija Ulica Otvorenog srca u Kosovskoj Mitrovici, vidovdanske svečanosti, organizovanje 13. festivala pozorišta i predstava u Domu kulture Gračanica. Takođe, obezbeđena je jednokratna pomoć za zaposlene profesore, radnike i đake Srpske pravoslavne bogoslovije Ćirila i Metodije u Prizrenu. Obezbeđene su stolarije za monaški konak u manastiru Sokolica, izgradnja pomoćnog objekta pri manastiru Gračanica, izgradnja nastrešnice u manastiru Gračanica
sanacija i adaptacija parohijskog doma crkve Vojvodine Presvete Bogorodice u Lipljanu, i izradnja zaštitne ograde oko manastirskog posjeda manastira Devič. Godina koja je za nama, nažalost, će ostati zabeležena kao godina velike pandemije i ograničenog kretanja policijskih časova, ali kultura je ipak nastavila da živi na jedan novi modern način preko savremenih društvenih mreža da bi dospjela do svih zainteresovanih korisnika, zašto je Kancelarija za Kosovo i Metohiju putem navedenih projekata obezbedila materijalna sredstva i drugu logističku podršku. Znate da je dosta građana na Kosovo više vremena provodilo u svojim kućama i to je bio jedini način da na neki način održe neki društveni i kulturan život. Kancelarija je takođe obezbedila podršku javnim službama u izveštanom periodu, znači obrazovanih zdravstvenih institucija, organizacija civilnih društva i sportskih organizacija, putem programa rasporede korišćenja finansijskih sredstava iz januara 2020. godine. I u tom cilju obezbedljena su finansijska sredstva u iznosu od 53 miliona dinara za period decembar 2012. do meseca novembra 2020. za opštine Vitina, Gnjiljane, Kosovska Kamenica, Novo Brdo, Vučitrn, Gora, Istok, Kosovo, Polje, Obilić, Lipljan, Orahovac, Peć, Priština, Srbica i Podujevo. Kontinuirano se rešava problem prevoza učenika na teritoriju AP Kosova i Metohije za opštinu Kosovska Kamenica, Gnjiljane, Kosovska Mitrovica, Vučitrn, Istok, Peć i Uroševac. Na osnovu zahteva lokalna samouprava takođe su opredeljena finansijska sredstva na ime obezbeđivanja uslova za rad školskih i predškolskih ustanova kroz davanje na ime plaćanja zakupa, plaćanja računa za komunalne usluge, održavanje i popravke objekata, materijalnih troškova, finansiranja putovanja i boravka i ishrane učenika radi posetama sajmovima i manifestacijama, kao i naknada troškova za smeštaj i ishranu učenika sa posebnim potrebama sa AP Kosova i Metohije u specijalnim školama na teritoriju uže Srbije, za što je obezbeđeno sredstva u iznosu od 5 miliona dinara. Kontinuirano se pruža podrška deci ometenog razvoja kroz obezbeđenje boravka u školovanje dece sa posebnim potrebama u specijalnim školama uže Srbije i obezbeđenje prevoza sa učenike sa posebnim potrebama koji pohađaju škole na teritoriji Kosova i Metohije. Obezbeđena na zahtev opština, opredeljena su finansijska sredstva na ime obezbeđivanja sredstva za isplatu jubilarnih nagrada za zaposlene u osnovnim i srednjim školama, kao i deblokada računa za izvršna i pravosnažna sudska rešenja nastala usled tužbi zaposlenih zbog neisplaćivanja jubilarnih nagrada. Za ove namene, za 18 lokalnih samouprava, obezbeđena su sredstva u iznosu 113 miliona dinara. Takođe, u cilju unapređenja obrazovanja, nabavljene su interaktivne table i projektori, računari, oprema za kabinete, oprema za kuhinje, učeničke domove za potrebe osnovnih i srednjih škola i predškolskih ustanova, takođe nabavka informatičke opreme, nastavnih sredstava, uvođenja video nadzora za ustanove u Kosovskoj Mitrovici i Zubinom Potiju, od kojih možemo navesti kao najznačajnije nabavka kotla za grejanje na ulazu do otežnog dela objekata dekanata Medicinskog fakulteta u Prištini sa sedištem u Kosovskoj Mitrovici, nabavka 120 komada posteljine što je za potrebe medicinske škole sa domom učenika u Kosovskoj Mitrovici. Na ime nabavke dobara ogradnog materijala za humanitarnu pomoć radi zadovoljavanja potreba predškolskih ustanova, manastira i kolektivnih centara i institucija, u izveštenom periodu obezbeđeno je ukupno 78 miliona dinara za 29 opština teritorije Kosova i Metohije, nabavljeno ogradno drvo, evrodizel, sušeni ugalj i pelet. Kontinuirano se prate stanje zdravstvenim institucijama, pomaže obezbeđenje optimalnih uslova za rad. Intenzivno se radilo na prevazilaženju problema prilikom dopremanja lekova i sanitetskog materijala zdravstvenog ustanova nad Kosovo i Metohije, a u tom cilju održan je niz sastanaka sa predstavnicima Ministarstva zdravlja, Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, direktorima zdravstvenih ustanova sa teritorije AP Kosovo i Metohije. Na ime opremanja i nabavke medicinske opreme za zdravstvene ustanove opredeljena su finansijska sredstva sa sledećim ustanovama preko lokalnih samouprava, grad u Prištini, za distribuciju medicinskog kiselnika, opštini Kosovska Mitrovica za potrebe zdravstvenog centra u Kosovskoj Mitrovici, opštini Gnjilane za potrebe zdravstvenog centra Gnjilane, opštini Zubin Potok, opštini Kosovo Polje, znači obezbeđen je kiselnik,
kupovina sanitetskih vozila, informatička oprema, neophodan kiselnik za lečenje pacijenta obolih od virusa COVID-19, obezbeđena je kupovina zaštitnih kombinezona za zdravstvene radnike, obezbeđena je kupovina varijabilnih pipeta za potrebe laboratorije Zavoda za javno zdravlje Priština sa sedištem u Kosovskoj Mitrovici, a takođe pružena je pomoć strankama u vezi sa davanjem usmenih pisanih obaveštenja i mišljenja povodom pristiglih zahteva vezanih za pandemiju. U oblasti socijalne pomoći na teritoriji Kosova i Metohije pružena je pomoć socijalno najugroženijem stanovništvu putem realizacije programa rasporeda i korišćenja sredstava usvojenih zaključkom Republike Srbije januara 2020. godine, i to u oblasti pomoći porodicama povratnika, pomoći porodicama otetih i nestalih lica, u oblasti jednokratne pomoći, u oblasti pomoći korisnicima narodne kuhinja, obezbeđivanjem realizacije paketa hrane i higijene, u saradnji sa Crvenim krstom, takođe realizuje pomoć povratničkim domaćinstvima. Na ime pomoći porodicama povratnika, Kancelarija izvršnom periodu isplatila sredstvo u iznosu 34 miliona dinara. Takođe, obezbeđen na ime pomoći porodicama otetih i nestalih lica, Kancelarija izvršnom periodu isplatila sredstvo u iznosu 2 miliona dinara. Takođe, obezbeđena je pomoć korisnicima narodnih kuhinja preko eparhije Raško-Prizrenske i dobrotvorna organizacija Majko 9 Jugovića, koja već godinama ulaže napore da u veoma teškim uslovima prehrani socijalno ugrožena lica na Kosovo i Metohiji u 6 narodnih kuhinja, koliko ih trenutno ima na ovom prostoru, gde se svakodnevno hrani oko 2000 najsiromašnijih ljudi iz enklava i stotinak dece iz dve osnovne škole. Rad i funkcionisanje narodnih kuhinja isključivo zavisi od donacija koje se dobiju od strane raznih institucija i pojedinaca, kako u robi, tako i uplatom preko žiro računa. Takođe, u veoma teškim uslovima, u rasutim enklavama bez slobode kretanja, ostalo da živi oko 130.000 Srba i Albanaca. Prema zvaničnim podacima Pokrajinske organizacije Crvenog krsta, od navedenog broja 7.536 porodica živi u stalnom stanju potrebe za humanitarnu pomoć. I njihova egzistencija praktično zavisi od te humanitarne pomoći. Kako bi se podmirile minimalne potrebe navedenih lica, Kancelarija u saradnji sa Crvenim krstom obezbedila nabavku pakovnih distribuciju 8.000 porodičnih paketa hrane i 8.000 porodičnih paketa higijene za socijalno ugrožene porodice na području Kosova i Metohije. Sastav paketa sačinjen u skladu sa kriterijima Crvenog krsta, a cilj je ublažavanje stanja ovih porodica i za to su obezbedili sredstva 34 miliona dinara. Kancelarija je takođe obezbeđila i druge socijalno-humanitarne aktivnosti koje podrazumuje angažovanje geronto domaćica na području Sirenijske i Sredačke župe u iznosu od 8.179.000 dinara. U okviru Pokrajinske organizacije Crvenog krsta na Kosovu i Metohiji funkcionišu 23 opštinske organizacije Crvenog krsta i u izveštavnom periodu lokalnim opštinama su preneta sredstva na ime zarade zaposlenih u organizacijama Crvenog krsta u iznosu od 46 miliona dinara. U cilju afirmacione populacione politike u 2020. godini isplaćena je novčana pomoć porodicama sa novorođenom decom koja su rođena u drugoj polovini 2019. godine i prvoj polovini 2020. godine u ukupnom iznosu od 9.930.000 dinara u saradnji sa lokalnim samoupravama za 993 dece. Takođe, navršena podrška projektima drugih neprofitnih institucija i organizacija u vidu obezbeđenja sredstava za posete zadušnicama, verskim praznicima i raspodeli humanitarne pomoći. I za te namene obezbeđeno je 2.779.000 dinara. Udruženja su prilikom blizaka porodica na celoj teritoriji Kosova i Metohije delila pakete hrane, higijene, paketiće za decu, belu tehniku, kompjutersku opremu, nameštaj, knjige i opremu za školu. Vršene su aktivnosti u oblasti pregovaračkog poglavlja 35. Kancelarije u ovom periodu vršila poslove najviše vezane za obavljanje dijaloga koji je, kao što je poznato, imao duži zastoj koji je počeo novembra 2018. godine nezakonitim uvođenjem carinskih taksi na robu iz centralne Srbije od strane Prištine. U tom smislu pregovori uz posredovanje Evropske unije su formalno obavljeni tek jula 2020. godine
i uz naglašenu promenljivu dinamiku vodili se tokom čitavog izveštajnog perioda. Ti razgovori su prethodno obuhvatili implementaciju prethodno postignutih sporazuma u dijalogu, ali otvorene su i nove teme. Tema nestalih, tema interno raseljenih lica i ekonomska saradnja po kojima je došlo do načelnog približavanja stavova. U kasnijoj fazi došlo je do pokretanja pregovora po pitanju imovine i finansijskih potraživanja, međusobnih finansijskih potraživanja, ali u tim oblastima do danas nije ostvaren apsolutno nikakav pomak. Kad je reč o napretku implementaciji do sada postignutih sporazuma, on je od obnavljanja dijaloga ponovo sasvim izostao. Usled, naravno, nastavka odbijanja Prištine da ispuni ključne obaveze koje je preuzela po ranijim sporazumima. U tom smislu, srpska strana je posrednicima jasno predočila da je za uspešan nastavak pregovaračkog procesa logički nužno da Priština najpre dosledno sprovede sve svoje obaveze, posebno u oblasti onih koji se odnose na formiranje zajednice srpskih opština na Kosovu i Metohiji. Uprkos tome, Priština tokom izveštajnog perioda nije ni minimalno odstupila od navedenog nekonstruktivnog stava po ovim temama, već je i uložila i dodatne napore da na terenu generiše okolnosti u kojima je faktički nemoguće voditi smislene razgovore o implementaciji dogovorenog. Uprkos svemu tome, postoji činjenica da je Republika Srbija dosledno ispunila gotovo sve obaveze preuzete prvim sporazum iz Brisela iz 2013. godine, u skladu sa prelaznim merilima iz poglavlja 35, i ni tokom ovog izveštajnog perioda pitanje Kosova i Metohije nije stvaralo prepreke napretku u pregovorima Republike Srbije sa Evropskom unijom u drugim oblastima. Takođe, kancelarija je vršila redovne tekuće oblasti poslova iz oblasti finansijskih poslova u period od 1. januara do 31. decembra 2020. godine obezbeđena su sredstva iz tekuće budžetske rezerve u iznosu od 12 miliona dinara i rebalansom budžeta u iznosu od 80 miliona dinara. Tako da su ukupna budžetska sredstva za realizaciju 2020. godine dostigla 7 milijardi 614 miliona 294 924 dinara. Od čega je do kraja godine, zaključno sa 31.12.2020. godine, realizovano ukupno 7 milijardi 450 miliona 617 923,4 dinara. Sastavni deo izveštaja je finansijski plan koji imate, poštovani poslanici, ispred sebe, tako da ne bi ulazio u ove detalje. Znači, obezbeđene su poslovi u oblastima javnih nabavki. U periodu od 1.1. do kraja godine znači nije obustavljen jedan postupak javne davalke, ni takođe nije bilo uloženih zahteva za zaštitu prava. Ovim bih završio znači, čitanje izveštaja o radu Kancelarije za Kosovo i Metohiju za januar-decembar 2020. godine i možda samo eto da napomenem poštovanim poslanicima, predstavnicima srpskog naroda i kolegama da smo tokom izbora koji su održani na teritoriji Kosova i Metohije uspešno realizovali ciljeve postavljene od strane političkog vrha predsednika Republike Aleksandra Vučića, tako da je Srpska lista osvojila ukupno 10 poslaničkih mandata u Skupštini privremenih institucija samouprave, što će biti izuzetno važno u cilju očuvanja ili postignut interes ujedinjenja srpskog naroda, znači ustvarili smo cilj da je srpski narod ujedinjen, da nema partikularnih interesa i da će tako ujedinjen nastaviti da se bori sa svim iskušenjima. Naravno, srpski narod tako ujedinjen će nastaviti najveću moguću saradnju sa institucijama Republike Srbije, sa predsednikom Republike, sa premijerom, sa vladom Republike Srbije i tako treba i da ostane. Hvala. Zahvaljujem se. Hvala vam, otvaram diskusiju. Ko se javlja za reč? Samo da kažem da i gosti koji su pozvani mogu da, ako smatraju da je to potrebno, se jave za reč. Da li se od članova ili zamenika članova odbora neko javlja za reč? Dobro, izgleda da nema zainteresovanih za diskusiju. Ja bih volio da mi gospodine Popoviću, samo pojasnite jednu stvar. Ovde vidim u ovom delu poslove implementacije sporazuma da je s naše strane bilo ukupno 4
zahteva za posete Kosovu, a da je sa prištinske strane bilo također 4 zahteva. O kojim se to osobama radi i na kojim su pozicijama u primjenim institucijama samouprave i koja je svrha bila njihova boravka, ako imate informaciju trenutno da pojasnite? I zamolio bih da kancelarija pripremi za odbor informaciju o kršenju ljudskih prava i sloboda Srba, ugrožavanju njihove bezbednosti, imovine, diskriminacije, sa konkretnim podacima da bismo kao poslanici u međunarodnim kontaktima mogli da koristimo te informacije kada govorimo o položaju srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, da nam tu informaciju dostavite što je pre moguće. Također, hoću da vas obavestim da sam pre 2 dana imao sastanak sa predsjednikom Komiteta Državne Dume Ruske Federacije, gospodinom Slutskim, i da je on u nekoliko navrata govorio o spremnosti ruske strane da pruži svu vrstu humanitarne pomoći srpskom narodu na Kosovu i Metohiji. Pretpostavljam da već imate kontakte sa njima, ali mislim da je ovo dodatno ohrabrenje da se preko zvaničnih kontakata i preko Ministarstva spoljnih poslova i Ruske ambasade ovde obezbedi veća količina humanitarne pomoći od strane Ruske federacije, ali je gospodin Slutski baš izrazio veliko interesovanje da se uputi humanitarna pomoć. I još jednu stvar bih vas zamolio da se dogovorimo da sa direktorom kancelarije i njegovim saradnicima napravimo uskoro zajednički sastanak na temu prezentovanja međunarodnoj zajednici informacija, činjenica, dokaza o zločinima koje je počinila teroristička OVK, do kojih je došla radna grupa, čiji ste i vi član, gospodine Popoviću. Mislim da u narednom periodu moramo nešto ozbiljnije da uradimo na poznavanju međunarodne zajednice sa užasnim zločinima i brutalnim etničkim čišćenjem koje je počinila teroristička OVK. Ako mi ne govorimo o tome, bojim se da će kao istina da nadvladaju laže koje se plasiraju iz Prištine. A Priština već vodi snažnu međunarodnu kampanju da stvori lažnu sliku o tome ko je zaista počinio zločine na Kosovu i Metohiji. I takođe u ovom delu ste govorili o aktivnostima u vezi pregovaračkog poglavlja 35. Pretpostavljam da će gospodin Zraković detaljnije o tome da nas informiše. Ja nisam mogao, izvinjam se, ovde iza vas ne čuje se dobro zbog zvučnika koji su usmereni ka vama, pa smo jedva čuli šta govorite, ali da nam se malo pojasni sada u narednom periodu konstatacija da je u kasnoj fazi došlo do načelnog približavanja stavova kada su u pitanju teme nestalih, interno raseljenih i ekonomske saradnje. Kako su približeni stavovi, da li je načelno nešto dogovoreno kako rešavati te probleme? Jer je i Lajčak kao poslednji govorio da je tu ostvaren određeni napredak. Nama, članovima odbora, nije poznato da li je zaista došlo do nekog napretka i kakvi su dogovori napravljeni. Zato tražim da nas informišete o tome. S obzirom da nema... Evo, kolega Zvonko Stević, izvolite, kolega. Kolega Stević je jedan od poslanika koji verovatno ima najduži staž u odboru za Kosovo i Metohiju. I uvek ga rado saslušamo. Izvolite. Uvaženi predsjedniče, predstavnici srpske vlasti, vlasti države Srbije na prostoru Kosova i Metohije, dragi gosti, uvažene dame i kolege narodni poslanici. Pre svega želim da izrazim zadovoljstvo i da čestitam srpskoj listi na ubedljivoj pobedi na prostoru Kosova i Metohije povodom kosovskih izbora sa jasnom porukom i sa jasnom podrškom državnog rukovodstva koje i te kako vodi brigu o zaštiti nacionalnih državnih interesa na prostoru Kosova i Metohije, a i interese srpske zajednice na prostoru Kosova i Metohije, naravno na čelu sa predsjednikom Republike Aleksandrom Vučićem, vladom Republike Srbije Anom Brnabićem, predsjednikom Skupštine
Ivicom Dačićem i celim rukovodstvom. Ta podrška i ta poruka je dvosmerna. Znači, bezrezervna podrška naših državnog rukovodstva je pokazala, i to je vetar u leđa, a i na osnovu ovoga što je izrečeno oko izveštaja i ukupnih finansijskih ulaganja, da je ovom rukovodstvu i tekako stalo da sačuva prostore Kosova i Metohije i da sačuva srpsku zajednicu i ostali nealbanski život. Ali istovremeno, po ko zna koji put, srpski narod na prostoru Kosova i Metohije je pokazao kome veruje, čiju politiku podržava i zašta se zalaže, i zato jedinstveno smo glasali na prostoru Kosova i Metohije i podržali politiku. To nije ni malo lako, ni jednostavno, naša borba je neprestana i taj proces će još dugo potrajati. Mi smo kao narodni poslanici dobili izveštaje blagovremeno, pročitali smo to i posle uvodnog izlaganja i iscrpnog izlaganja predstavnika kancelarije gospodina Igora Popovića, tu veoma malo ima šta da se doda. Mi smo dobili, ne znam da su predstavnici vlasti dobili izveštaj, mislim da bi trebalo da bude praksa, ako ne svima, ali barem po okruzima, da se dostavi to, kako bi blagovremeno bili upoznat situacijom i eventualne primedbe imali da istaknu. Ja samo želim da kažem da je zaista izveštaj detaljan, da je sveobuhvatan, stavka po stavku, i iz izveštaja se vidi ovo što sam malo pre pričao, da je samo Kancelarija za Kosovo i Metohiju iz budžeta Republike Srbije za prethodnu godinu uložila 7,5 milijardi dinara, preko 7,5 milijardi dinara, što je negdje cirka oko 630 do 700 miliona evra na godišnjem nivou, ne računajući plate zdravstvenih radnika, plate u prosveti, ne računajući radnike u proizvodnji, kao što su to radnici u Elektroprivredi, kojih je bilo 11.000, ne znam sada tačno koliko ih ima. Znači, ta poruka i to ulaganje je jasno i vetar u leđa srpskom narodu za borbu za opstanak i očuvanje Kosova i Metohije. Ono što imam primedbu, a ne povodom ovog izveštaja, pošto je moj kolega rekao da sam dugo član ovog odbora, to je preraspodela sredstava. Nemam ja ništa protiv, i treba, i na severu, ali iz izveštaja, kada se pogleda finansijsko ulaganje, vidi se da ta preraspodela nije solidarna i nije jednaka i ne pokriva baš punim kapacitetom celu teritoriju Kosova i Metohije. Ja nemam primedbi na izveštaj, ali ću samo dve stvari da kažem. Na strani 49. Interesuje me, kao poslanika i kao čoveka sa Kosova i Metohije, kaže, na osnovu zahteva lokalnih samouprava opredeljivana su finansijska sredstva na ime obezbeđivanja sredstava za isplatu jubilarnih nagrada za zaposlene u osnovnim i srednjim školama, kao i za deblokade računa i izvršna i pravosnažna sudska rešenja nastala usled tužbi zbog neisplaćenih. Opredeljena su finansijska sredstva za 91 školu i 18 lokalnih samouprava za ovu namenu u ukupnom iznosu od 113 miliona 650 hiljada dinara. I u prethodnim izveštajima i sada pitam, kada se radi o sudskim sporovima, koji su to sporovi? Pretpostavljam da se radi o radnopravnim sporovima. Koje su to opštine, na osnovu čega i zbog čega smo izgubili sporove, ako se u izveštaju detaljno kaže da kancelarija pruža punu pravnu pomoć u zaštiti kako pojedinaca, tako kolektiva, pretpostavljam i sporove. I na strani 27. U saradnji sa UKCR-om i tako dalje i tako dalje, znači ovde za nas poslanike i za predstavnike vlasti sa Kosova i Metohije se jasno ukazuje, kada je u pitanju broj povratka raseljenih lica, da je međunarodna zajednica pala na ispitu. Znači, od ukupnog 250.000 Srba koji su napustili prostora Kosova i Metohije, u periodu od
2000. do 2019. godine vraćeno je svega 15.631 lice, što je krajnje poražavajuće i blaga je reč nekorektno. A da ne predstavljam sada za prošlu godinu, za 2019. godinu. Evo primjera radi, opština Klina, jedan povratnik. Opština Istok, dva povratnika i tako dalje, i tako dalje. Znači, poražavajući se ti podaci. Ono što želim da kažem, sa čime se suočavamo na Kosovu i Metohiji, s obzirom da sam sinoć došao, očekujem i da predstavnici vlasti kažu, jer imamo ogromne probleme. U svu zahvalnost državi Srbiji i njenom rukovodstvu. Pored bezbednosti, pored svakodnevnih stalnih pritisaka, napada na pojedince, na one koji su se vratili, imovinsko-pravni odnosi, rekao sam povratak raseljenih lica, mi imamo izraženu pojavu prodaje srpskih imanja, posebno to izraženo u centralnom delu. I ono što je evidentan problem, pored svih tih problema, a što ovde u izveštaju nije rečeno, a kancelarija i državno rukovodstvo i svi mi zajedno moramo da se pozabavimo sa ozbiljnim problemom, jer nam je prisutno iseljavanje, odlaze nam mladi sa prostora Kosova i Metohije, i pored namere albanskih vlasti da skine 7, odnosno 17.000 lica sa biračkih spiskova, mi imamo sada na ovim izborima kao pokazatelj kada se izvrši analiza znatno manji broj glasača biračkih spiskova. To nam je poruka i preporuka, jer je izražen problem zapošljavanja. U svo uvažavanje države Srbije i njenog ekonomskog razvoja i ekonomskog jačanja, u narednom periodu moramo da posvetimo ozbiljnu pažnju, da se ozbiljno pozabavimo ovim problemom i da ovaj problem na sistemski način reši. Ne to što ćemo da zaposlimo pojedince i neselektivno i tako dalje i tako dalje, ali moramo da vidimo kako ćemo ovaj problem da rešimo. Postoje modaliteti, postoje načini da u okviru postojećih ekonomskih sredstava, ovo što izdvaja država Srbija, možemo značajan broj ljudi da zaposlimo, da im obezbedimo radna mesta. I ja se s pravom nadam, s obzirom na ova ukupna ulaganja, čemu srpski narod mora da bude zahvalan državnom rukovodstvu, da će u najskorije vreme započeti izgradnja bolnice u Gračanici, što bi bio kapitalan objekat za stanovnike centralnog dela Pomoravlja, Sirinićke župe itd. itd. Hvala vam. Hvala, kolega Steviću. Ako, gospodine Popoviću, smatrate da trebate nešto odgovorite, možete uvek da se javite. I još jednu stvar bih vas zamolio. Ja kao predsednik odbora dobijam često predstavke građana. Traže pomoć za rešavanje njihovih problema, građana sa Kosova i Metohije, ali i oni koji su raseljeni. Mi, naravno, kao odbor ne možemo da rešavamo te probleme, jer nemamo nadležnosti i prosleđujemo vama te predstavke. Bih vas zamolio da nas redovno informišete o tome šta se dešava sa tim predstavkama i koliko ste u mogućnosti da pomognete tim ljudima. Jer ovako se stvara utisak da mi u Skupštini, odnosno u odboru, ne želimo da pomognemo građanima. Mnogi ljudi, nažalost, ne shvate koje su naše nadležnosti, da su mi ograničeni na ovom zakonodavnom planu, ali u narednom periodu verujem da ćemo imati detaljnije informacije o vama, šta je sa tim, od vas, šta je sa tim predstavkama. Ako se niko više od poslanika ne javlja za reč, jeste hteli reč ili ne? Dobro. Onda ćemo, pošto nema više prijavljenih po ovoj tačci, zaključujem diskusiju i stavljam... Nisam vas čuo. Jel hoće neko od vas reč sada da se javi? Ajte, izvolite, Dejane. Dejan Pavičević, naš dragi prijatelj. Gospodine predsedavajući, dame i gospodo narodni poslanici, dragi prijatelji, drage kolege, vrlo kratko, bar onoga što se tiče pitanja koje je postavio predsedavajući,
ne mogu sa mesta, moram odavde, pošto se evidentno ne čujemo. Postavili ste pitanje za one četiri posete sa jedne i sa druge strane, koje su realizovane, koje nisu ove godine, nije bilo onoga što mi zovemo posete na, odnosno zahteva za posete na tom nekom najvišem nivou, da je išao predsednik ili premijerka. Imali smo od te četiri posete koje smo mi najavljivali, to su bile četiri posete direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju, prethodnog i sadašnjeg, gospodina Marka Đurića, pa sada gospodina Petra Petkovića, jedna poseta, čini mi se, gospodina Marka Đurića je realizovana, jedna je odbijena i realizovana je jedna poseta, odnosno dve posete doktora Petra Petkovića i jedna je odbijena. Što se tiče zahteva za posetu koje su došli sa strane Prištine, bilo ih je četiri, dva su realizovana u Preševu i Bujanovcu, to je bilo neposredno posle ukidanja vanrednog stanja i tu se radilo o poseti njihovih takozvanog ministra zdravlja, gde su oni hteli neku pomoć da odnesu albanskom narodu u Preševu i Bujanovcu, a odbijene su posete gospođe Melize Haradina i Stubla, takozvane ministarke inostranih poslova Kosova, koje su za cilj imale isključivo provokaciju i stvaranje neke slike vrlo čudne, što političke, gde je svakako njihov cilj bio da kažu da je ministar, odnosno ministarka spoljnih poslova Kosova, posetila Srbiju, a drugo je bio njen pokušaj jedne provokacije i posete mestu kod Raške gde su vršene iskopavanja posmrtnih ostataka. Toliko o tome, još jedna molba za predsedavajućeg, ukoliko budemo išli u detalje vezane za pregovore i za sam proces dijaloga, gde će gospodin Zdravković da iznese, da možda razmislimo da se u određenim segmentima isključi javnost kako se neke naše pozicije možda ne bi obelodanjivali. Hvala vam. Hvala vam. Sednice Odbora za Kosovo i Metohiju su javne, sem u slučajima kada dobijemo informacije od nadležnih državnih organa koje su označene stepenom tajnosti, onda se zatvaraju za javnost. Nema više prijavljenih za diskusiju. Hoćete vi, Igor, izvolite. Steviću, vi ste postavili pitanje vezano za deblokade računa usled sporova vezanih za isplatu jubilarnih nagrada. Pa da, i pitate koji su to sporovi. Tako je, to su sporovi, radno-pravni sporovi vezani za ostvarivanje prava iz radnog odnosa po osnovu zakona i kolektivnih ugovora. Znači, u pitanju su tužbe zaposlenih u ustanovama lokalnih samouprava, znači u lokalnim samoupravama ili ustanovama čiji su osnivači lokalne samouprave. Znači, po tom pitanju kancelarija rešava te probleme, mada moram da vas upozorim da su to sporovi koji su višegodišnji, da mnogi od tih sporova potiču još iz perioda Ministarstva za Kosovo i Metohiju, znači to su dugogodišnji sporovi, znači u tom periodu nije došlo do isplate posle jubilarnih nagrada, zašto nisu pripremili odgovarajući finansijski planovi, da li te ustanove nisu opredelile koliko imaju ljudi koji treba da ostvare ta prava, da li opštine nisu to odredile na vreme, znači koliko ustanove imaju tih ljudi. U glavnom slučaju do tih sporova je došlo. Kancelarija pokušava sada da izvuče ono maksimum koji može. Znači, ako su tužbe opravdane, ako je sud to usvojio, znači ako je došlo do blokada računa lokalnih samouprava ili tih ustanova, mi pokušamo da izvršimo deblokadu računa. Naravno, uz proveru svih osnova, znači da li su te tužbe bile opravdane, da li ti ljudi stvarno po zakonu imaju prava na ostvarivanje jubilarnih nagrada i sve se to proverava. Ali mogu da kažem da se to pitanje rešava i da se maksimalno čiste te stvari.
Znači, mi možete dobiti detaljnu informaciju, odnosno Skupština, o svim tim tužbama, o informaciji o deblokadama računa, ali uglavnom to je pitanje kojim se bavi lokalna samouprava i Kancelarija za Kosovo i Metohiju. U tom smislu pružamo pravnu i logističku asistenciju lokalnim samoupravama vezane za te sporove. Znači, ne možemo mi sad, ako je čovek u pravu, a nije dobio sredstva i to pravo je ostvario na sudu, nama ostaje samo da nekako obezbedimo sredstva da se to čoveku isplati, da ne bi došlo do blokada i da ne bi došlo do trošenja više sredstava po osnovu kamata i svega toga. Znači, dobit ćete detaljnu informaciju po tom pitanju. Pitali ste takođe, osvrnuli ste se takođe na povratak, znači na mali broj povratnika, ove izveštaje UNHCR-a. To pitanje je dugogodišnji problem i svesni smo svi kakav, znači, da postoji opstrukcija od strane Prištine, da su ljudi dole zastrašeni, da postoje imovinske uzurpacije, znači da u tom cilju sve ove aktivnosti se rade u cilju održivog opstanka i povratka. Znači, ceo ova izvještaj je posvećen tome. Razvoj privrede, razvoj naših institucija dole, razvoj neke poljoprivrede, neke infrastrukture koje bi omogućila tim ljudima da imaju neki posao, da opstanu dole, da im se obezbedi građevinski materijal, da im se obezbedi obnova kuća. Sve naše aktivnosti su vezane za to. Naravno, svesni smo teškoća, znači, koji se odnose opstrukcija Prištine, ekonomskih problema, siromaštva, ali mi na sve načine borimo se da dođe do nekog povećanog broja povratka, u tom cilju radi se i naselje Sunčana dolina, gde će se ljudima omogućiti ne samo da stanuju, nego da imaju neke ekonomske aktivnosti, da imaju sve moguće službe koje im stoje na raspolaganju. Znači, pročitajte što je vezano za Sunčanu dolinu, jedno naselje takvog tipa će sigurno pomoći i u povratku. Mislim da ste imali još neko pitanje, čini mi se... Molim? Zapošljavanje. Pa... mislite reba, kako ste mislili? Da sistemski regulišem. Naravno, radi se po tome. Ali da vam kažem, znači, uvek je rečeno znači, da ćemo ulagati u privredne aktivnosti, da će se ljudi zapošljavati po osnovu razvoja privrede i poljoprivrede. Naravno, zapošljavat će se i u javnim institucijama, u javnom sektoru, u skladu sa održivim finansijskim mogućnostima. Znači, mi na sve moguće načine nastojimo da izbalansiramo sve to. Znači, svesni smo da bi svi hteli da rade u državnim službama, ali nije moguće obezbediti zapošljavanje u državnim institucijama, organima lokalne samouprave za sve zainteresovane. Znači, moramo da poštujemo u okviru zakona, u okviru finansijskih sredstava za plate i zarade i doprinose koji su na raspolaganju. Mi pokušavamo da održimo realni sektor, sektor privrede, da se ljudi zapošljavaju, da dobiju određene grantove, da pokreću privredu i poljoprivredu i da omogućimo ekonomski razvoj tih sredina. Znači, takođe, izveštaj kancelarije govori i o tim stvarima. Hvala. Hvala. Koliko vidim, više nema prijavljenih za diskusiju. Onda zaključujem diskusiju i stavljam na glasanje prihvatanje izveštaja o radu Kancelarije za Kosovo i Metohiju za period januar-decembar 2020. godine koje je podnela Kancelarija za Kosovo i Metohiju. Molim da se izjasnimo podizanjem ruke. Ko je za? Konstatujem da je odbor jednoglasno prihvatio izveštaj. Odbor će na osnovu člana 59 i 229 Poslovnika Narodne skupštine izvestiti Narodnu skupštinu o prihvatanju izveštaja o radu Kancelarije za Kosovo i Metohiju za period januar-decembar 2020. godine. Prelazimo na drugu tačku, informisanje odbora o stanju u dijalogu Beograda i Prištine. Dajem reč gospodinu Miloju Zdravkoviću, pomoćniku direktora Kancelarije za koordinacione poslove u pregovaračkom procesu sa privremenim institucijama samouprave u Prištini. Izvolite, gospodine Zdravkoviću. Sledeći. Dame i gospodo narodni poslanici, uvaženi članovi Odbora za Kosovo i Metohiju, čast mi je zadovoljstvo da vam se obratim u ime Kancelarije za koordinacione poslove u pregovaračkom procesu sa privremenim institucijama samouprave u Prištini. Vi ste dobar deo današnjeg izlaganja već čuli u govoru mog prethodnika, tako da ću se uglavnom fokusirati na dijalog Beograda i Prištine, na ključne probleme koji su do sada proistekli iz toga. Kada je reč o dijalogu Beograda i Prištine, skrećem pažnju da se on praktično od 2017. godine nalazi u hroničnoj krizi, a ta kriza je prouzrokovana
odbijanjem Prištine da ispuni preuzete obaveze. Poznato vam je da prvi sporazum o normalizaciji odnosa, koji je potpisan 19. aprila 2013. godine, u prvih šest tačaka reguliše formiranje zajednice srpskih opština, pri čemu Priština nijednu od ovih šest tačaka nije ispunila, što i predstavlja osnovni problem u nastavku dijaloga. Istovremeno, ovih prvih šest tačaka dijaloga koje nisu ispunjene predstavljaju i glavni problem za poglavlje 35, što je bilo vaše pitanje, gospodine predsedavajući. Naime, poglavlje 35, njegovo otvaranje i dalji postupak u ovom poglavlju nije moguć do potpune primene prvog sporazuma o normalizaciji odnosa. Dakle, odgovor je bio da sama regulacija poglavlja 35 je moguća tek onda kada Priština ispuni ono što se od nje ovim sporazumom očekuje. Osim odbijanja Prištine da ispuni obaveze iz sporazuma, suočavam se s jednim ozbiljnim problemom da od 2018. godine privremene institucije samouprave u Prištini su uvele taksu na robu iz centralne Srbije u visini od 100%, koju su tokom 2019. preimenovale u takozvanu postepenu primjenu reciprociteta. Ovakva situacija je bezmalo trajala sve do aprila 2020. godine, kada je Evropska unija imenovala specijalnog izaslanika za dijalog Beograda i Prištine, slovačkog diplomata gospodina Miroslava Lajčega, čijim imenovanjem je praktično ponovo otpočet dijalog Beograda i Prištine. Naravno, glavni preduslov za početak dijaloga Beograda i Prištine predstavljala je i smena članova privremenih institucija samouprave u Prištini, što je izvršeno već juna 2020. godine formiranje vlade Abdula Hohotija. Od tada pa do kraja prethodne 2020. godine održano je ukupno 11 rundi pregovora. Ono što karakteriše ovaj nastavak dijaloga između Beograda i Prištine jeste promena metodologije, pri čemu je specijalni izaslanik Evropske unije, gospodin Miroslav Lajčak, tu svoju metodologiju u najkraćem pojasnio kroz rečenicu da ništa nije dogovoreno dok sve nije dogovoreno. To praktično znači da je on insistirao da sve ovo što smo do sada u dogovoru sa Prištinom postigli, da se stavlja sa strane, posebno one odredbe koje Priština nije sprovela, one se stavljaju sa strane, a formira se i usmeravamo se na rad o nekom sveobuhvatnom sporazumu koji bi trebao da reši i ovo što nije do sada Priština ispunila i plus dobijamo dodatne zahteve. Naravno, ovakav stav mi smo odbili i usredsredili smo se bukvalno na nastavak pregovora po ključnim pitanjima koje muče svakodnevni život stanovništva na Kosovu i Metohiji. U tom smislu, u nastavku pregovora ovih 11 rundi koje su održane od juna pa do decembra 2020. godine, diskutovalo se o temama nestali i interrasenja lica kao i ekonomska saradnja. Gospodin predsedavajući je dobro primetio da tu postoji jasan stav da je postignut načelna saglasnost u ovim pitanjima, ali da nije postignut nikakav dogovor. To je ono vrlo važno što treba svi da zapazite. Radi se o tome, dakle, da ništa zvanično nije potpisano niti dogovoreno, ali načelna saglasnost jeste postignuta. U kom smislu? Naime, predstavnici Republike Srbije su jasno stavili do znanja da nemamo ništa da krijemo kada reč o nestalima, da smo za svaku vrstu saradnje i, kao što vam je poznato, tokom protekle godine na lokaciji Kiževak su predstavnici privremenih institucija upravo došli da obiđu lokaciju za koju se sumnja da se nalaze osmrtni ostaci nestalih. Nikakav problem sa naše strane nije pravljen, dozvoljena je uvid, još uvek traje istraživanje te lokacije, ali istovremeno mi zahtevamo da reciprocitet postoji od strane Prištine. Naime, tražimo već nekih pet lokacija duže vremena na teritoriju Kosova i Metohije da obiđemo, pri čemu glavni problemi za kojima se suočavamo jesu iznenadni požari koji nastaju na tim lokacijama ili pronalaženje nekih bezmalo radioaktivnih materijala u blizini lokacija za koje se sumnja da se nalaze nestali pre svega srpske nacionalnosti. I u tom smislu kažem da postoji jedan problem. Drugi problem sa kojim se suočavamo jeste da smo tokom razgovora sa privremenim institucijama samouprave Prištine u Briselu zahtevali da se otvori arhiva, odnosno dnevnik OVK, pri čemu su oni demantovali da postoji tako nešto, s tim što smo naglasili da u samom nacrtu zakona o vrednostima OVK koji se nalazi u proceduri u Prištini jasno stoji da je ovakav
dokument dostupan njihovim institucijama. Takođe, prema našim saznanjima, i Tribunal u Hagu raspolaže sa ovim dokumentom, tako da bez uvida u ove arhive OVK mi odgovor na mnogobrojna pitanja, pre svega u pitanju nestalnih i interrasnih lica, ne možemo da damo. Te u tom smislu mislim da ovo predstavlja dobar odgovor na pitanje šta je, u čemu, na koji način je ostvaren pomak i šta je istovremeno predstavlja problem u nastavku saradnje. Osim pitanja nestalih i interrasnih i ekonomske saradnje, od septembra pa do decembra 2020. godine razgovarali smo o imovini i finansijskim potraživanjima. Nažalost, moram da vas obavestim da po ovim pitanjima nema ni načelne saglasnosti o osnovnim principima, pri čemu Priština insistira na principu reciprociteta, odnosno oni pre svega insistiraju da sve ono što se nalazi na njihovoj teritoriji pripade teritoriju koju kontrolišu prirodne institucije samouprave, pripadne njima, dok sa naše strane jednostavno stav je da se moramo fokusirati na finansijska ulaganja koja su u prethodnom periodu proteklih godina jasno dokazuju poreklo imovine i vlasništvo na tom imovinom. Kao što sam rekao, u osnovi ne postoji načelna saglasnost oko ovoga, što predstavlja jedan problem u nastavku dijaloga. Kada reč o implementaciji do sada dogovorenih sporazuma, naglašavam da postoji pomak kada je reč o IBM-u i slobodi kretanja, pomak u smislu da je zajednička tačka prelaska Merdare proglašena za deo zelenih koridora, čime je omogućen slobodan i brži protok robe, ali istovremeno imamo brojne probleme u implementaciji sporazuma poput policije, civilne zaštite, pravosuđa i sl. Na kraju, hteo bih samo još da naglasim da ono sa čime se naša kancelarija suočava u nastavku dijaloga jesu stalni pokušaj Prištine da sve ove teme iz dijaloga koje sam do sada napomenuo pokušava da izmesti iz dijaloga Beograd i Priština u različite regionalne inicijative poput sporazuma CEFTA, zatim sporazuma o regionalnoj saradnji, transportne zajednici i slično. Na taj način što bi Priština načelno postigla saglasnost sa nekom od članica ove regionalne organizacije, pre svega Albanijom, i onda po tom sistemu postignuti sporazum zahtevala da sve ostale članice poštuju na isti način. Naravno, mi smo sa ovom metodologijom Prištine upoznati, informisali smo sve nadležne institucije i radimo sve što je potrebno da bi se ovakav način izmeštenja dijaloga sprečio. Što se mene tiče, to je bilo u najkraćem, nadam se da će biti diskusije, tako da ćemo u tom pogledu... Hvala vam, ali dok ste još za govornicu, samo da vas pitam, Vjosa Osmani govori o tome da je postignut neki dogovor s Evropskom unijom da se formiraju dve komisije za rešavanje pitanja nestalih. Je li taj dogovor postoji sa naše strane ili ne? Ne, ja vas mogu sa 100% sigurnošću da vam kažem da ne postoji nikakav dogovor po pitanju nestalih. Postoji načelna saglasnost, kao što smo rekli, dogovorili smo se da želimo da istražimo ovo, nemamo ništa da krijemo, otvoreni smo, kao što vam poznato, ponavljam još jedna lokacija Kiževak je u prethodnom periodu istraživana, ali nikakav, još jednom ponavljam, nikakav dogovor nije potpisan. U redu, hvala vam. Molim. Iz ovoga što ste vi rekli, ja, evo odmah ćemo kolega, otvoren diskusiju na... Kolega Bakare se javio, ali iz ovoga što ste vi rekli, ja onda vidim da je optimizam Miroslava Lajčaka baziran na pogrešnim pretpostavkama, ne vidim neki poseban napredak. Ja se u potpunosti slažem sa vama da je njegov optimizam baziran na potpuno pogrešnim pretpostavkama, međutim on ima podršku glavnih vodećih članica Evropske unije i mi sa te strane to moramo da poštujemo. Znate, samo da znate, vi ćete podršku i mislim da se kolege slažu sa tim odbora za Kosovo i Metohiju Narodne skupštine imati u nastavku razgovora da branite interese Republike Srbije i srpskog naroda. Dakle, nema popuštanja u tome, potpuno nam je jasno šta Priština želi, ali samo nastavite da uporno branite naše interese i onda ćete imati podršku ovog odbora. Hvala vam. Kolega Bakarec, izvolite. Poštovani prijatelji, poštovani gosti, poštovane kolege i koleginice, poslanici i poslanice, bojim se, naravno, prvo da kažem samo Kosovom se nekako bavim od 98. što u praksi,
od 2009. više pišem o tome, tako da sam upućen, jako prosto to me zanima i jedini odbor, to je isto informacija, čiji sam ja član hteo da budem u ovoj skupštini je bio upravo ovaj. Nažalost, bojim se da je za ovu godinu najmanje, a verovatno ako Kurti opstane do iduće, onda je u idućoj, dijalog verovatno mrtav, što je pokazalo onih 5 meseci Kurtive vlasti, i bojim se da će Srbija suočena sa Kurtijevom vlašću biti prinuđena da se bori sa teškim iskušenjima koja su nepredvidiva, pošto je sam Albin Kurti, odnosno bolje da kažemo Beliša Kurtović, jer to je prevedeno njegovo ime, a prezime mu je, poreklo je prezimena Kurtović iz sela Vladimir kod Ulcinja. Dakle, čovjek je ekstremista, čovjek je još 98. i 99. pokazao da patološki mrzi Srbe, to je pokazao i za 5 meseci svoje prethodne vlasti. Svi znamo da su ga zbog nekooperativnosti i odbijanja dijaloga i svih ludosti koje je radio Amerikanci makli sa te pozicije, odnosno prethodna administracija. I ključno pitanje je kako će se, da li će Bajdenova administracija podržati Kurtija, pošto će on, koliko vidimo, najverovatnije biti izabran za sledećeg predsednika vlade, pošto već sad ima 56 poslanika, glasovi dijaspore, čiji će najveći deo dobiti, on se još uvek prebrojavaju. Samo da podsjetim da Kurtijeva agenda je naravno ekstremna, pošto je on politički šovinista, on nije nacionalista, on je šovinista, rekao sam, patološki mrzi nas, i takođe je anarhistički levičar, dakle to je njegova politička agenda. On je sad najnovije počeo pričati da je socijaldemokrata, iako to nikad u životu nije pričao, ali to je zbog stranaca. Dakle, Kurtijeva agenda podrazumeva, znači zahtev, prvo, naravno, prva tačka mu je ujedinjenje Albanije i lažne države Kosovo, znači zahtev Srbije da pruži saglasnost da Kosovo postane član UN, zahtev da Srbija posle toga prizna Kosovo, da Srbija u dijalogu ne dobije ništa, to jest da i dijaloga i nema. Njegova agenda podrazumeva Srbe kao remetilački faktor na Kosovo i Metohiji, rešavanje srpskog problema, meni se čini po Hitlerovom modelu, koji je takođe na, kako će Kurti pokušati, Hitler je tako pokušao 1941. da reši jevrijsko pitanje. Naravno, onemogućavanje povratka je deo njegove agende, otimanje sve srpske privatne i državne imovine i otimanje svog srpskog kulturnog nasleđa i, naravno, ne treba to da zaboravimo, teritorijalne pretenzije spram Preševske doline. Imali ste prilike već, pošto čovjek jako voli da priča, tako je bilo prošlih izbora, tako je sada, on iznosi razno razne pretnje Srbiji, iznosi da želi dijalog, ali da on mora da bude transformisan po vrednostima i principima, a mi znamo da su, šta su Kurtijeve vrednosti i principi, to su terorizam, bio je osuđen za terorizam, nasilje, etničko čišćenje, trgovina organima Srba i narkoticima. To su, dakle, njegove vrednosti i principi. Kurti preti, u stvari onda je kontradiktoran, kaže da i ne želi takav dijalog koji bi Srbiji nešto omogućio na Kosovu, ne znam, da povrati izgubljeno Kosovo, što je, dakle, odbijanje dijaloga. Onda je rekao, prvo izjavi da je Kosovo 6. ili 7. tačka njegove agende, a onda je u intervju u Vremenu rekao da je to 3., 4. Pa i tu vidite kontradiktornost. I naravno, u ovom intervju za Euronews je on je optužio Srbiju za genocid. Znači, njegova nacija je tokom, to kažu svi naučnici, tokom 18. i 19. veka pomognuta Turcima, počinila genocid na teritoriji današnje Kosova i Metohije, znači u tursko-osmansko doba. On preti traženjem odšteta, traženjem izvinjenja i mi smo svedoci, naravno, da mi sa Albancima sa Kosova imamo medijski rat koji traje 21 godinu. E pa sad, u prilog tome, da bi se država Srbije obranila, setimo se da, i to treba da se govori stalno, da Albin Kurti nije nikakav kosovski Che Guevara,
nego da je on bivši portparol osuđeni terorističke organizacije OVK, osuđen je bio na 15 godina, da je osuđivan još dva puta, i to pravosnažno, na Kosovu i Metohiji, odnosno u lažnoj državi Kosovo, i treba da poredimo, pošto će ga braniti, već sam rekao, počinju da govore da je on nekakav kosovski Che Guevara, iako je on jedan albanski terorista, treba da poredimo to i da branimo, jer je presuda koju on dobio u martu 2000. godine potpuno validna. I kao što je španski vrhovni sud osudio devetoro separatista i redentista 2019. konačnom presudom za podsticanje na pobunu i zloupotrebu javnih financija, tako je presuda Kurtiju i drugim teroristima iz 2000. godine potpuno validna, jer se odnosila na terorizam zašto je osuđen i na ugrožavanje teritorijalne celovitosti integriteta SRJ, odnosno Srbije. Kolega Bakarac, izvinjam, sajte da se ne bavimo Kurtijem, tema je dijalog Beograda i Prištine. Dobro, nažalost, neću se složiti s vama, ali prihvatam, mislim da je on ključna stvar koja će onemogućiti ovaj dijalog. Jednostavno, završit ću sa ovim, pošto rekao sam, obrazložio sam zašto smatram da je on ključan, da nešto nije u redu sa njim. Svedoči činjenica da se oženio tek u 40. godini, a da mu supruga Norvežanka zajedno sa šestogodišnjom ćerkom već 6 godina, znači od početka, živi u Norveškoj. On je čovek, odmah da to dodam, koji i ne voli Kosovo i ne poznaje Kosovo, on je bivši student tamo iz 98. zadojen rock'n'rollom i drogom, što je sve činjenica, tada radio. On nije možda učestvovao u zločinima, ali je bio saučesnik terorista kao njihov portparol. I prosto zaključujem s tim, ne treba da očekujemo ništa, nego da se suprotstavimo svim ovim pokušajima ovoj agendi koju sam naveo, i siguran sam da ćemo u tome uspeti, predvođeni našim predsednikom Aleksandrom Vučićem. Hvala vam. Hvala. Da li se još neko javlja za diskusiju? Kolega Zrakoviću, ja ću Kancelariji za koordinacione poslove u pregovaračkom procesu sa prvim institucijama samouprave u Prištini redovno u narednom periodu da šaljem pozive da dolazite na sednice odbora, da nas informišete ako dođe do nastavka razgovora o tome šta se dešava. Ponavljam, ako smatrate vi ili Kancelarija za Kosovo i Metohiju da treba da se razgovara na sednicama koje će biti zatvorene za javnost, samo naznačite stepen poverljivosti u informacijama koje nam šaljate i možemo onda da razgovaramo na zatvorenoj sednici. Kolega Sević, samo jedna ispravka, sad se setih, malo pre kad ste pretvarali onih 7,5 milijardi dinara, rekli ste da je 630 miliona, mislim da ste mislili na 63 miliona, verovatno, evra. Dobro, čisto da pojasnimo. Dobro, s obzirom da se niko više ne javlja po drugoj tački dnevnog reda, zaključujem drugu tačku. Treća tačka dnevnog reda je razno. Najpre bih da obavestim odbor da je između dve sednice odbora narodni poslanik Svetozar Andrić podneo ostavku na članstvo u radnoj grupi. Saglasno tome sačinjen je predlog odluka o izmeni odluke o obrazovanju radne grupe u sledećem tekstu. Na osnovu člana 27 stav 8 i 14 Zakona o Narodnoj skupštini, Odbor za Kosovo i Metohiju na trećoj sednici održanoj 19. februara 2021. godine doneo odluku o izmeni odluke o obrazovanju radne grupe. U odluci 15 broj 02-1966/20-7 donete na drugoj sednici Odbora za Kosovo i Metohiju održanoj 16. decembra 2020. godine vrši se sledeća izmena. Razrešava se dužnosti člana radne grupe za prikupljanje činjenica i dokaza u rasvetljavanju zločina nad pripadnicima srpskog naroda i ostalih nacionalnih zajednica na Kosovu i Metohiji, narodni poslanik Svetozar Andrić, zamenik člana odbora za Kosovo i Metohiju. Obrazloženje: dana 2. februara 2021. godine, narodni poslanik Svetozar Andrić, zamenik člana odbora za Kosovo i Metohiju, podneo ostavku na lični zahtev
15 broj 06/2/199/20/3 na šansu u radnoj grupi za prikupljanje činjenici i dokaza u rasvetljavanju zločina nad pripadnicima srpskog naroda i ostalih nacionalnih zajednica na Kosovu i Metohiji. U cilju kontinuiranog rada radne grupe, odluka o izmeni odluka o obrazovanju radne grupe stupa na snagu danom donošenja. Molim da se izjasnimo o izmeni odluke podizanjem ruku. Ko je za? Konstatujem da je odbor jednoglasno svoju odluku izmenio odluku o obrazovanju radne grupe. U cilju kontinuiranog rada radne grupe predlažem odluku o načinu održavanja sednica radne grupe u sledećem tekstu. Na osnovu člana 11 stav 4 Zakona o Narodnoj skupštini, člana 31 Zakona o tajnosti podataka, člana 232 stav 1 Poslovnika Narodne skupštine i tačke 21 stav 1 odluke Odbora za administrativno-budžetske i mandatno-imunitetska pitanja Narodne skupštine o postupanju sa tajnim podacima 21 broj 02/2285 kroz 14. 7. jula 2014. godine, Odbor za Kosovo i Metohiju na trećoj sednici održanoj 19. februara 2021. godine doneo je odluku 1. Ovom odlukom uređuje se način održavanja sednica radne grupe za prikupljanje činjenica i dokaza u rasvetljavanju zločina nad pripadnicima srpskog naroda i ostalih nacionalnih zajednica na Kosovu i Metohiji u daljem tekstu radna grupa. 2. Sednice radne grupe po pravilu su zatvorene za javnost zbog osetljivosti teme i tajnosti podataka koji se na sednicama razmatraju. 3. Sednice radne grupe mogu biti otvorene za javnost, o čemu odluke donosi radna grupa većinom prisutnih članova. 4. Tonski snimak, prepis tonskog snimka i beleška sa sednice radne grupe ima isti stepen tajnosti kao i tajni podatak koji je razmatran na sednici radne grupe. 5. Radna grupa u svom radu koristi radne materijale nastale u radu radne grupe obrazovane odlukom Odbora za Kosovo i Metohiju 15 broj 02/2577 kroz 16 od 17. oktobra 2016. godine, kojima se određuje odgovarajući stepen tajnosti. 6. O obaveštavanju javnosti sa zatvorene sednice radne grupe odlučuje se u skladu sa Poslovnikom Narodne skupštine. 7. Članovi radne grupe i zaposlene službe Narodne skupštine dužni su da štite tajnost podataka do kojih dođe u radu radne grupe i da tajnim podacima pristupaju u skladu sa zakonom kojim se uređuje tajnost podataka. 8. Odredbe ove odluke primenjuju se i prilikom održavanja sastanaka radne grupe. 9. Prestanak tajnosti tonskog snimka, prepisa tonskog snimka i beleške sa sednice radne grupe utvrđuje se u skladu sa zakonom kojim se uređuje tajnost podataka. 10. Ova odluka stupa na snagu narednog dana od dana donošenja. 11. Ovu odluku dostaviti članovima radne grupe, predsedniku Narodne skupštine, generalnom sekretaru Narodne skupštine, zamenicima generalnog sekretara Narodne skupštine, pomoćnicima generalnog sekretara Narodne skupštine, službi obezbeđenja Narodne skupštine i rukovodiocu grupe za zaštitu tajnih podataka o Narodnoj skupštini. Molim vas da se izjasnimo o odluci o načinu održavanja sednica radne grupe podizanjem ruku. Ko je za? Konstatujem da je odbor jednoglasno svoju odluku o načinu održavanja sednica radne grupe. Zahvaljujem se. Da li neko želi da se javi za reč po tački razno? Ne. S obzirom smo završili razmatranje svih tačaka dnevnog reda, zaključujem treću sednicu odbora za Kosovo i Metohiju. Zahvaljujem se svima na izdvojenom vremenu i učešću na sednici, posebno našim gostima. Želim vam prijatan ostatak dana. Hvala.